pogled čovjeka u ženu koja mu nije mahrem. Zabranjeno je muškarcu da gleda znači u ženu koja mu nije mahrem. Ovo kada govorimo da gleda, znači da gleda u lice i u šake. A mimo toga mu je svakako zabranjeno, to nema znači nikakve sumnje. Nego govorimo pogled znači u lice žene i u šake žene koje nisu avret kod jednog dijela islamskih učenjaka, tako kao što smo govorili. Kaže uzvišeni Allah tebareke ve taala kulli mu'minine yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Reci vjernicima neka obore od svojih pogleda ili dio svojih pogleda i neka čuvaju svoja stidna mjesta. Kaže Ibn Kajim u svom djelu Raudatul Muhibbin, budući da je pogled a put ka čuvanju, ili čuvanje pogleda, put ka čuvanju stidnog mjesta počeo je uzvišeni Allah azza čime? Pogledom. Kulil mu'minine yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Neka prvo obore od svojih pogleda, pa neka čuvaju i neka čuvaju svoje stidna mjesta. Pa je počeo tebarak tada jednom stvari da to bude znači preventiva za čuvanje onoga što je u osnovi, znači, ciljano da se čuva. Pa je pogled, znači, nije čuvanje pogleda, nije naređeno samo po sebi. U redu. Čuvanje pogleda nije naređeno, nego budući da taj pogled vodi u nešto što je zabranjeno, sredstvo do toga biva šta? Zabranjeno. U redu. Gledaš u šumi u bukvu. Je ti zabranjeno da gledaš u bukvu? Nije. Zašto? Zato što taj pogled ne vodi u ono što je Allah zabranio. Može samo voditi u to da povećaš svoj iman. Tako kako Allah stvorio sve što nas okružuje u najljepšem obliku. Pa te to ne vodi u zlo i u zabranjenu stvar. Pa je znači čuvanje pogleda je zabrana sredstva. Je zabrana čega? Sredstva. U redu. Pa nije uzvišeni Allah tebareke ve taala naredio da se uopćenito obore pogledi, nego kaže min absarihim, od pogleda. Od pogleda, jer čovjek, znači imamo poglede koji su šerijatski su dozvoljeni. Znači bit će pogled koji su šta šerijatski dozvoljeni. I nekada ne možemo u potpunosti čuvati pogled, kao što ćemo doći kasnije, pa ćemo vidjeti da ponekad pogled biva ne tvojom voljom, pa ga nisi čuvao, ali zato se kaže min absarihim, od pogleda. Znači nije naređeno općenito, jer to bi bilo opterećenje čovjeka mimo šta njegovi mogućnosti. Šta mislite, kažete jednom čovjeku, izađite u Bosni i Hercegovinu, bilo koji grad hoćete. Izađite i čuvajte svoj pogled. Bolje da mu kažeš, prekopaj bjelašnicu s jednog mjesta i prinesi na drugo. Tako? Kako ćeš čuvati svoj pogled? Kad ga god pogledaš, je haram. Je haram. To bi znači bilo opterećenje mimo mogućnosti, pa uzvišeni Allah znajući našu slabost kao ljudi, nije nas opteretio onim što ne bi šta mogli podnijeti. Onim što ne bi mogli podnijeti. Pa kaže, je guddu min absarihim, neka obore od svojih, znači, pogleda. A rekao je nakon, pa isto kaže, kulil mu'minine je guddu min absarihim, neka obore od svojih pogleda, i nije rekao jahfadu min furuđihim, neka čuvaju od svojih stidnih, nego o jahfadu furuđahum, i čuvaju stidna mjesta. Pa je stidno mjesto, jer čovjek u stanju da čuva stidno mjesto općenito? Jesu. To je u stanju. Ko želi? Nikakve problema nema, nikakve poteškoće u tome nema. Pa nije dozvolio, znači, da se čini, da se tretira stidno mjesto kao pogled. Jer je pogled put ka tom nemoralo, pa je onda zabranjeno ono što se može od njega čuvati. A nemoral je, znači, zabranjeno općenito. Imamo hadis Ibn Abbas, poznat hadis, da je došao poslanik sallallahu da je jahao na devi, na hadžu da je bio, pa je za njega bio Fadl, brat Ibn Abbas. Pa je došao i zaustavila ga jedna žena da ga nešto pita, pa je počeo da gleda u njega. I ona je gledala u njega. Pa je uzeo poslanik sallallahu i okrenuo mu glavu na drugu stranu. Pa je to osuda od poslanika sallallahu ili potvrda. Odsuda.
negiranje, znači, takvog postupka. Kad gledaš, pa mu je okrenuo, samo što je poslanik sam bio blag, znači, u osuđivanju zla. Ali dovoljno jasan. Ali dovoljno šta? Jasan. Jer samo to okretanje, znači, glave na njegovu stranu ukazuje da je taj postupak neispravan. Taj postupak, znači, ne treba upražnjavati, znači, gledati u lice žene. Dalje imamo hadis Đerira ibn Abdillah al-Bajali. Đerir ibn Abdillah al-Bajali. Ashab, on je primio islam možda 2-3 mjeseca prije smrti poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, pitao sam poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, o seltu an nazratil fuđa'e. Nazratil fuđa'e, to je iznenadni pogled, znači koga čovjek usmjeri, pa kaže Rasulullah, sallallahu alejhi ve sellem, فأمرني أن أصرف بصري, pa mi je naredio da usmjerim svoj pogled na drugu stranu. Da ga usmjerim na drugu. Jer to je taj, braćo, min absarihim, da čuvate od svojih pogleda. Čovjek ne može čuvati sve svoje poglede, to je nemoguće. Ali može čuvati, znači nakon tog prvog pogleda, čuva ono što je preostalo, kako došlo u hadisu. Kad Ibn Burejde kaže, rekao je moj babu, to jeste Burejde radijallahu ta'ala anhu, kaže da je Alija upitao poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, jer je rekao poslanik Ali, kaže, ja Ali, la tatba an-nazrata an-nazra, fa inna laka al-ula wa laysat laka al-akhira. Kaže, u Alija, nemoj gledati, ponavljati pogled. Jedan put vidiš, pa drugi put, pa treći put. Kaže, tebi je prvi pogled, a drugi nije tebi. To misli se, za prvi nemaš grijeha, a za drugi već šta imaš. Jer je drugi učinjen namjerno, tako? Drugi je učinjen namjerno. Drugi pogled je namjerno. Dozvoljeno je čovjeku da gleda u ženu ako je u tome velika korist. Ako u tome je velika korist. Znači, a ovu veliku korist ne procjenjuje ljudska duša. Ljudska duša, kada je budu pitaš dušo, kaže, pa živ bio narod da je korist, samo gleda. Tako, ne procjenjuje tvoja duša, nego procjenjuju šerijatski tekstovi, procjenjuju riječi islamskih učenjaka koji su pojasnili, znači, ciljeve šerijata, na osnovu argumenta. Jest kada je, znači, u velika korist. To je pogled. Zato što je rečeno, min ebsarihi, od pogleda. Znači, jedan dio pogleda se čuva, 80%, 90%, a 10% se šta? Ne čuva, jer u tome pogledu je šta? Kao što ćemo vidjeti gdje se to ne čuva pogled, gdje nije dužnost da se čuva pogled, gdje je bolje da čovjek pogleda ono što je šta? Haram. Možete misliti da je bolje da čovjek gleda ono što je haram gledati. Vidjet ćemo, doćemo do toga. Znači, čuva se dio pogleda. Dok je za stida mjesto rečeno šta? Da se čuva općenito. Može čovjek kazati, radi koristi velike, počinit ću ne moram. Kakva tu može biti velika korist da poliže moram? Kakva je to korist? Kakva to korist može biti da čovjek poučine? Ne može biti korist. Ali u pogledu može biti korist. U pogledu može biti korist. Pa zbog toga i osnova tome je hadis Alija radijallahu ta'ala, koga bilježi Buhari u svome sahihu. Kada mu je poslanik sallallahu naredio da ide, da prati onu ženu što je Hatib ibn Abi Balta'a napisao pismo šta? Mušricima obavještava i o dolasku poslanika sallallahu alejhi ve sellem, znači u Meku. Pa je došao i želi da je obavijesti time, znači. Pa je Alija pratio tu ženu i da kaže na to i to mjesto, tu i to dolinu, naći ćete ženu da sjedi. I onda će dokaza poslanstva. Ko to može poslanika sad obavijesti gdje će ta žena biti u toj i toj dolini? On je prati. Nije ona sada tamo da je nekom obavijestio, preko ona čeka vas 5 dana tamo. Žena ide prema, stala da se odmori, tako, pola sahata, sahat 2, odmori se, ospava i nastavlja, znači, svoj put. Prespava večer. Idite, kaže, za njom prate, naćite u toj i toj dolini, kaže, ima pri sebi pismo. Napisao ga je Hatib. I dolaze njoj i kažu, vadi pismo. Kaže, nemam pismo. Kaže, ali, kaže, vallahi, poslanik sam ne laže. Vadi pismo, ćete, kaže, raspremit ćete nagu suku. I dode sva odjeća, vadi pismo. Pa kada je vidjela ozbiljnost da se Alija ne šali, znači pismo mora biti, gdje je ja ne znam, ali mora biti pri tebi, a mi ćemo ga naći sigurno. Pa izvedila je za svog pasa, ovako izvedila je pismo. Pa je došao nazad tim pismom Medinu, Omer radijallahu anhu traži da presudi Hatib. Kaže, Allah poslanik, kada je to je munafik, kaže, dozvoli mi, kaže, da ga skratim. Pa kaže, Omere, kaže, zar si zaboravio da je on od učesnika Bedra? Da on od učesnika šta? Bedra. A kaže, uzvišen Allah je pogledao srca
أن الله عز وجل طلع على أهل بدر فقال اعملوا ما شئتم فقد غفرت لكم. Pogledao, kaže, srca u Bedrija, u njeva srca rekao, kaže, radite što hoćete, ja sam vam oprostim. I zato, braćo, čovjek ne treba, kada vidi pri muslimanu zlo, vidi pri njemu nekakvo ružno djelo koje čini, ne treba odmah trčati sa osudom da ga bruka i da ga sramoti. Možda taj čovjek ima dobri djela kod Allaha koja će mu pokriti to djelo da se ne vidi. Jel u redu? Pogledajte, ovo nije bila mala stvar. Da pošalje pismo iz Meke, iz Medine u Meku, obavještava mušrike o tome da poslanik, to je izdaja. I to je rad protiv poslanika, sam smo u korist mušrika. No međutim, poslanik sa osvrame rekao, uzvišeni Allah je, kaže, pogledao u srca Bedrija, pa im je rekao, radite što želite, koja sam vama. Naravno, ne mislite se time, činite i kufr, činite, kao što je rekao poslanik, ne smeta Osmanu šta uradi nakon danas. Ne znači da će Osman činiti širke, tako. Ili da može Osman činiti nemoral i da mu je to dozvoljeno. Nego hoće se kazati, toliko on ima kredita, u redu, toliko ima dobrih dijela, da to nije lahko potrošiti. U redu. Time se hoće, znači to se hoće, kazati. A u protivnom, širk da počini i poslanik, ili bilo ko od poslanika, ne bi bilo oprošteno, pa kako onda obični ljudi. Što je svakako nemoguće da neko od poslanika učini i veliki grijeh, a kamoli širk. Pa je vratio to pismo, znači, kaže Hatib se pravdao, kaže Allahu poslaniče, vallahi, kaže, moja ljubav prema Allahu i prema poslaniku se povećala. Vallahi, to Allahu poslaniče nisam uradio i ljubav prema kufru, nego sam to uradio, kaže, što svako ima među mušicima nekoga ako će mu štiti porodicu, pa sam ja, kaže, htio nekakav kontakt da ostvari, ništa drugo. No, međutim, kazao je stvar koju nije koji nije smio reći, ništa više od toga. Tako da je poslanik znači, prešao preko toga. Kaže Ibn Hadžar, u ovome hadisu je dokaz da je dozvoljeno gledati u stidne dijelove žene, ako je u tome velika korist, ako je u tome darura koja se ne može izbjeći. Je li mogao Ali da raspremi da ne gleda? Nije mogao i da nakon toga mora gledati. Možda je stavila to negdje na svoje tijelo. Privezala to na tijelo, mora vidjeti gdje je tako. Morao bi gledati u njeno šta. Jer Alija ne umio šta da je raspremi, pa znači u tome nema nikakve smetnje, ako je u tome velika, a zar nije korist da se to spriječi pismo, da kažemo ne, a ovdje bila ja Ali. Nemoj, boj se Allaha za ženu, nemoj gledati u sidom mjestu žene, neko. Taman obavijestila ona šta. Mušike nema veze, ali ti ne smiješ gledati ono što je šta. Zabranjeno nije. Uzvišen je Allah te barek dala, tako nas znači poučio. Neka ulema je dozvolila prilikom određenih kontakata između muškaraca i žena, znači kupovina, prodaja i tako dalje. Kažu i tu je nužda nekakva da se gleda, međutim, ta nužda je Allah teala da iako jeste nužda, onda se gleda tamo gdje je nužda. A da nužda da dođe žena, kupuje od čovjeka i gleda u njega i on gleda u nju, znači pričaju jedno sa drugim. Dobro, doćemo do pitanja gledanja žene u muškarce. To nije nužda. Ako postoji nužda u tom momentu, onda to bi bila nužda. U protivnom, ne bi se tretirala, ne tretira se nužda.